Islamska vlast je ibadet, uspostava Allahovog poretka pravednog. Nema nepravde. Možeš slobodno ostaviti, što se kaže, i ovce, i koze, i krave na njivi. Neće niko ih uzeti. Trgovinu, ja bi u arapskom svijetu, braćo. Trgovine se znaju otvoriti. Ode čovjeka namaz ne zatvori. Bujrom ukradi. Ali će ti se ta krađa vratiti na dunjaluku. Slušao sam jednog od šehova kad sam bio u Jordanu, subhanallah il azim, kaže ovako. Bio je, kaže, jedan spor između porodični spor. Nasljedstvo tamo, vamo, i kaže, pa je jedan od njih lažno svjedočio. Ovi ne znaju za to šta se dogodilo, šta je ostavština bilo. On je, kaže, dajte mi, kaže, Kur'an, zakleću se, na Kur'an ću staviti ruku, kaže, da je to tako. Pa su mu donijeli Kur'an, pa je stavi svoju desnicu i kaže, vallahi, tako i tako i tako. I gotovo. Zakleo se. Otišao je, kaže, da se vrati kući, mikrobasovi, to su u arapskom svijetu, znaju oni, to su ovi autobusevi, mini autobusi, kombi, ovako, malo veći nekad. Kaže, i sjeo je, kaže, na prvo sjedište do šofera, do tu, kaže, uplatio, i kaže, stavio je, kaže, svoju desnicu, kaže, bila mu je, kaže, prebačena preko onog otvorenim prozori, u arapskom svijetu je toplo, otvoren prozor, kaže, prebačena ruka, kaže, preko. I prolazio je, kaže, tu, prodjene pekare, znate, tamo se peče se hljeb se peče na otvorenom, plinske boce su tu, eksplodira, kaže, nešto hlupi, izgorje ruka, desnica. Izgorje desnica. Lažna zakletva, stavio ruku još na Allahovu knjigu pa se zakleo. Izgorje prije džehennemske vatre.